Predlog zetske opozicije da se u lokalnom parlamentu raspravlja o aferi Koverat danas nije prošao, jer su odbornici vladajuće koalicije glasali protiv dnevnog reda. Iz opozicije poručuju da su ovim potezom odbornici DPS-a potvrdili sve ono što su uradili 2016. godine. Budući da je Zeta, nažalost, epicentar afere Koverat, čiji su glavni akteri bivši i sadašnji funkcioneri DPS-a i Zete, odgovornost nosilaca vlasti opštine u sastavu glavnog grada Golubovci ne smije da izostane, jer bruka DPS-a ne smije postati bruka cijele Zete. Predstavnici vladajuće strukture su na izglasavanje dnevnog reda pokazali nemoć i nedostatak političke odgovornosti da se suoče sa posljedicama načina vršenja njihove vlasti. Iako su podržali predlog opozicije, današnjoj sjednici nisu prisustvovali odbornici Demokrata. Ostatak opozicije za odbornike DPS-a spremio i poklone u vidu 16 koverti koje su namjeravali da im uruče tokom sjednice. Nemojte da se polakomite i da potrčite, jer ovdje u ovaj 16 koverti nema ništa od onoga na što ste navikli, a to je na novac. Biću ljubazan da otvorim i da vam kažem šta se nalazi u ovoj koverti. Ono sa čime se svaki zečanin ponosi, luk. Iz DPS-a su se nakon sjednice obratili sa opštenjem u kom su obrazložili zbog čega su glasali protiv rasprave. Skupština opštine u okviru glavnog grada Golubovci mora da se bavi temama koje se tiču razvoja Zete i poboljšanja životnog standarda njenih građana, a ne medijskim senzacionalizmom kroz iniciranje tema koje nijesu u nadležnosti ovog organa. I gradonačelnik Podgorice iz DPS-a komentarisao je situaciju u Zeti, poručivši da parlament u Golubovcima nije delegitimisan, kao i da ne podržava zahtjev opozicije za njegovim raspuštanjem i raspisivanjem vanrednih izbora. Mislim da je to samo kontinuitet jednog prilično destruktivnog političkog djelovanja tih političkih aktera u Crnoj Gori koji evo jedva čekaju bilo kakav povod da napuste institucije, da pozovu na njihov bojkot i na njihovu destrukciju. Mi ne bježimo od odgovornosti zbog onoga što se desilo, to je rekao i predsjednik partije, to su na kraju krajeva kazali i akteri tog procesa, ono što je naša obaveza u tom smislu mi ćemo ispuniti. Iz opozicije u Golubovcima kazali su i da će narednih dana donijeti odluku da li će ući u bojkot lokalnog parlamenta.